Uspostavljanje zajedničke kontakt tačke za saradnju s Europolom, posljednja je obaveza koju Bosna i Hercegovina treba ispuniti da bi počela primjena operativnog sporazuma sa Evropskim policijskim uredom. To konkretno znači da bi BH policijske agencije imale pristup evropskim podacima, poput onih koje se odnose na terorizam. Problem je što imamo sporazum koji je neko pre nekoliko godina dogovarao operativni sa Europolom i naveo da će taj focal point tačka u Bosni i Hercegovini biti u Sarajevu na adresi trg BiH broj 1. Totalno nedefinisano. Sve je ovo trg broj 1 ovdje. MUP Republike Srpske inzistira da to bude na trgu broj 1 BiH, a sve ove ostale agencije inzistiraju da to bude u Direkciji za policijsku koordinaciju. U razgovorima o Europolu učestvuju Ministarstvo bezbjednosti BiH, Direkcija za koordinaciju policijskih tijela BiH, Državna agencija za istrage i zaštitu, Granična policija, Služba za poslove sa strancima, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske i Ministarstvo unutrašnjih poslova Federacije BiH, Policija Brčko distrikta BiH te kantonalni MUP-ovi. Dok funkcioneri u BiH ne uspijevaju postići dogovor, Evropska komisija daje jasne naznake da će jednostrano odustati od sporazuma. Ministar Mektić ističe da će iskoristiti svoje ovlaštenja i sam donijeti odluku ukoliko se niži organi vlasti ne uspiju dogovoriti. Ja mogu donijeti odluku da uputim oficira za vezu, memorandum me ne obavezuje. Memorandum je izraz nečije dobre volje, danas jeste, sutra nije, i nekad neko je ušao da to rješava na ovakav način, ja sam to prihvatio, evo treću godinu već sam u toj priči i iskoristit ću neka svoja ovlaštenja, mislim da to mogu preseći. Prema tvrdnjama Mektića odluka nije donesena jer se politika duboko uplela u policijske agencije.